Incident se desio u dnevnom boravku državnog zatvora gdje zatvorenici provode vrijeme kada nisu u ćelijama. Zijad Turković, koji u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija pritvora i drugih mjera BiH u istočnom Sarajevu izdržava kaznu zatvora od 40 godina. Prije 7 dana imao je fizički sukob sa zatvorenikom Đorđem Ždralom u kojem je izvukao deblji kraj. Kako Nemirni Balkan saznaje, incident se desio na drugom spratu u dnevnom boravku gdje zatvorenici provode vrijeme kada nisu u svojim ćelijama. Prema izvoru, Ždrale je pesnicama napao Turkovića i nokautirao ga. Tuča je trajala nekoliko minuta dok nisu stigli zatvorski čuvari, koji su ih razdvojili. Turković je potom odveden u ambulantu gdje su mu sanirane modrice. Razlog sukoba su navodno njihovi odranije nerazjašnjeni računi, ali i ponašanje Turkovića u zatvoru. Vijeće apelacionog odjeljenja suda BiH izreklo je konačnu presudu Turkoviću od 40 godina zatvora. Sa njim su osuđeni Milenko Lakić, Muamer Zahitović, Saša Stjepanović i Fadil Aljović. Miliona KM Ždrale je zbog ubistva Ljubiše Savića Mauzera, nekadašnjeg načelnika uprave policije, osuđen na 20 godina zatvora. U septembru 1996. osuđen je na 7 godina zatvora zbog ubistva Gorana Batinića, ali je odležao 5 godina i 3 mjeseca jer ga je pomilovao tadašnji predsjednik RS-a Mirko Šarović.